Asfaltiranje ulice u Temerinu u dužini od 22 km deo je jednog velikog projekta rekonstrukcije ulice u 30 gradova i opština na teritoriji Vojvodine. Posao će se odvijati u narednih nekoliko meseci, zašto je pokrajinska vlada preko uprave za kapitalna ulaganja izdvojila preko 7,3 milijarde dinara, izjavio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović nakon obilaska radova na asfaltiranju ulice u Temerinu. Ovo je važna stvar i velika vest za građane brojnih opština, za, vidite ovde kao u Temerinu, za stanovnike posebno onih ulica koji ili nisu imali asfaltirane ulice ili nisu imali kvalitetan asfalt. Trudit ćemo se da ove i narednih godina održimo visok nivo izdvajanja novca za rekonstrukciju, rehabilitaciju ulica. Do sada je u Temerinu asfaltni sloj postavljen u dužini od oko 8 km. Asfaltiranje ulice svakako je naišlo na odobravanje stanovnika Temerina, a nakon završetka ovog posla kvalitet života u ovom bačkom mestu biće podignut na viši nivo. Upravo smo obišli ulicu Lipe i Tančić Mihalja. Reakcije ljudi su odlične s obzirom da ovde ulice su rađene pre 40 godina i da nikad nisu završene do kraja s obzirom da nismo imali završeni sloj asfalta na kolovozu. Opština Temerin pripremila jedan projekat gde smo popisali sve ulice u prvom mesnom zajednici koji nemaju završeni sloj asfalta. Ovo je prva faza radova. Ova faza radova iznosi 203 miliona dinara, gde smo dobili sredstva od pokrajinske vlade u iznosu 150 miliona, a ostatak smo obezbedili iz budžeta opštine Temerin. Predsjednik Mirović je podsjetio na to da je posao na rekonstrukciji ulice najpre počeo u Novom Sadu, gde je vrednost radova koje finansira pokrajinska vlada na osnovu tri ugovora 2,2 milijarde dinara. Uskoro počinju radovi na rehabilitaciji 4 km državnog puta kroz Sremske Karlovce, a novac je obezbeđen i za sanaciju ulica u Subotici.